Dodik uredba Bijele kuće je nedemokratska. Policijska uprava Trebinje počinje akcija turistička sezona. U Republici Srpskoj 16 novih slučajeva virusa korona. U Konjskom svečano obilježen Spasovdan, slava hrama Vaznesenja Gospodnjeg. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je u telefonskom razgovoru sa američkim ambasadorom u BiH Erikom Neslonom da uredba Bijele kuće koja se odnosi na Zapadni Balkan nije ni demokratska, niti je u duhu poštovanja ljudskih prava i vladavine prava. U telefonskom razgovoru koji je upriličen na inicijativu američkog ambasadora u BiH Erika Nelsona, a koji je po nalogu američke administracije upoznao predsjedavajućeg predsjedništva BiH o ovom dokumentu, Dodik je iznio stav da je pomenuta uredba još jedno od sredstava američke administracije za modeliranje odnosa u regionu i da će otežavati dijalog, bar kada je riječ o BiH. Dodik je ukazao da je mišljenja da su bošnjački političari u uredbi vidjeli sredstvo za disciplinovanje Srba, te da će u takvoj atmosferi biti teško osigurati normalan dijalog. Dodik je ambasadoru Nelsonu prenio da je povjerenje Srba i Republike Srpske u namjere SAD-a u BiH poljuljano i da bi bilo dobro da se najprije poradi na rehabilitaciji američkog odnosa prema Srbima u cjelini. U atmosferi povjerenja, istakao je Dodik, bit će lakše da se ostvari produktivan dijalog o važnim temama u BiH. Dodik je još jednom prenio američkom ambasadoru da se Republika Srpska ne bavi secesijom, već je njeno opredjeljenje da se bori za očuvanje svoje autonomije, koja joj pripada po Dejtonskom mirovnom sporazumu, saopšteno iz kabineta srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH. Predsjednik SAD-a Joseph Biden potpisao je juče izvršno naređenje o dodatnim sankcijama protiv vlasti i pojedinaca koji ugrožavaju mir, bezbjednost, stabilnost ili teritorijalni integritet bilo kog područja ili države na Zapadnom Balkanu, saopštila je Bijela kuća. Sankcije se odnose i na one koji su saučesnici u ovakvim postupcima. Policijska uprava Trebinje u junu mjesecu počinje akciju turistička sezona u cilju veće bezbjednosti gostiju koji dolaze u Trebinje, ali i domaćeg stanovništva. Građanima će biti data uputstva kako da zaštite svoju imovinu prilikom odlaska na godišnje odmore, a bit će preduzete i druge mjere i radnje. Ovo je između ostalog navedeno na današnjoj redovnoj konferenciji za medije Policijske uprave Trebinje. U maju mjesecu evidentirano je 28 slučajeva narušavanja javnog reda i mira za koje je prijavljeno 41 lice, od kojih su 11 povratnici u vršenju prekršaja, a dvojica su maloljetnici. Ni u ovom ni u uporednom periodu nisu zabilježeni slučajevi narušavanja javnog reda i mira sa 5 ili više lica. Broj narušavanja javnog reda i mira manji je za više od 50%. Broj saobraćajnih nezgoda također manji je za 30%, a i broj izvršenih krivičnih djela manji je za oko 60%. Stanje bezbednosti na teritoriju koju pokriva Policijska uprava Trebinje, a na osnovu ovih parametara koje sam već spomenuo, sa sigurnošću možemo ocijeniti zadovoljavajućim u toku mjeseca maja. U maju tekuće godine evidentirane su 32 saobraćajne nezgode, od kojih jedna saobraćajna nezgoda sa poginulim licem, 5 saobraćajnih nezgoda sa teško, a 2 sa lakše povrijeđenim licima. Broj saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom je 24. U narednom periodu aktivnost policijskih službenika na kontroli saobraćaja, pored kontrole i prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila i kontrole upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i opojnih droga, bit će usmjerene na kontrolu vozača, motocikla i mopeda sa akcentom na kontrolu upotrebe zaštitnih sredstava. Kao i u dosadašnjem periodu, policijski službenici su nastavili svoje aktivnosti što se tiče oduzimanja vozila, pa i u ovom mjesecu, znači, izvršili su privremeno oduzimanje jednog vozila od višestrukog povratnika u vršenju težih prekršaja
iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, kao što je upravljanje neregistrovanim vozilom, upravljanje vozilom prije sticanja prava na upravljanje i sl. A koji već ima evidentirane ovakve prekršaje u registru novčanih kazni i prekršajnoj evidenciji. Sa ovim aktivnostima je nastavljeno i u mjesecu junu, a bit će jedan od prioritetnijih zadataka i u narednom periodu. Policijska uprava Trebinje je u proteklom mjesecu evidentirala 13 krivičnih djela, od kojih se na opšti kriminalitet odnosi 12, a na privredni jedno. Apelovao bih na građane, znači pošto u zadnje vrijeme ima sve više prijava tih lica, da su, ne znam, sa računa skinuti određeni novčani iznosi, da vode zaista računa, jer u svim slučajima se vidi da je to naivnost ljudi koji daju podatke koje ne bi smjeli dati, znači kako svoje lične podatke, tako i podatke sa platnih kartica, gdje dolazi do zloupotreba i gdje lica koja su verzirana u tom dijelu zloupotrebljavaju i čine krivična djela. Znači ljudi, povedite računa, nemojte davati svoje podatke. Naravno je to istaknuto u kladioničarskim poslovima gdje u kladionicama, znači, se to dešava. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje podnijeli su i 9 izvještaja o preduzetim mjerama i radnjama, što je za 200% više u odnosu na uporedni period prošle godine. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković najavio je da će u narednom periodu biti izdvojeno oko 20 miliona konvertibilnih maraka iz budžeta za projekte lokalnih zajednica u Srpskoj. Želim da podržim ljude koji domaćinski rade od Trebinja do Novog Grada i vlada će do kraja mjeseca uputiti cirkularno pismo svim lokalnim zajednicama da nam dostave projekte koje planiraju realizovati u narednom periodu, za koje će u budžetu biti izdvojeno oko 20 miliona maraka, rekao je Višković novinarima u Istočnom Sarajevu. On je napomenuo da sredstva neće biti direktno prebacivana na računa lokalnih zajednica, nego da će one provoditi procedure i birati izvođače, dok će plaćanje ići preko Vlade Republike Srpske. On ističe da maksimalni iznos koji može dobiti neka lokalna zajednica neće prelaziti milion konvertibilnih maraka. Virus korona je potvrđen kod još 16 osoba, a izvršeno je testiranje 446 laboratorijskih uzoraka. U Trebinju je registrovan jedan novi slučaj infekcije. Institutu za javno zdravstvo prijavljen je jedan smrtni slučaj kod kojeg je potvrđeno prisustvo virusa korona. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je danas da će Republika Srpska do kraja mjeseca dobiti još 80.000 vakcina Sinopharm protiv virusa korona. On je ukazao da Kina pruža značajnu podršku Republici Srpskoj i u borbi protiv pandemije virusa korona, te da je osim dijela donacije vakcina koja je upućena Bosni i Hercegovini obezbijeđen dogovor za 240.000 vakcina, od čega je do sada isporučeno 80.000. Današnji Spasovdan ili Vaznesenje Hristovo, hrišćanski praznik, koji se slavi u 40. dan nakon Vaskrsa, svečano je proslavljen u Hramu Gospodnjem u Konjskom. Služena je liturgija i položeno cvijeće na spomenik borcima stradalim u proteklom odrambeno-otadžbinskom ratu. Draga braće i sestre, srećan praznik, da bude blagosloven. Evo danas smo se sabrali oko ovog svetog hrama da proslavimo ime Božije. Danas na veliki praznik Spasovdan sabrali smo se slaveći Oca, Sina i Svetoga Duha. Neka je srećno i blagosloveno. Spasovdan je svečano obilježen u hramu Vaznesenja Gospodnjeg u Konjskom. Kao i svake godine, brojni vjernici i mještani ovog kraja okupili su se da obilježe i proslave slavu u miru i hrišćanskoj slozi. Da se mnogo godina u zdravlju i svakom dobru okupljamo, da učimo svoju djecu, da dolaze u ovaj sveti hram i na ovo sveto mjesto gdje počivaju vaši preci. Nek ste Bogom svi blagosloveni i srećni današnji praznik. Prvo ovom narodu okupljenom oko ove svete crkve i svi oni koji pomogoše i onim pokojnicima koji ovdje počivaju od pamtivijeka do zadnjih žrtava, tj. Očitan ovaj spomen. Služena je liturgija i položeno cvijeće na spomenik borcima stradalim u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. A među brojnim zvanicama, između ostalih, bili su i noćni bukovi Republike Srpske odjeljenje Trebinje,
kao i prvi čovjek grada na jugu Srpske. Videli ste da veliki broj parohijana se odazvao, veliki broj predsjednika, predstavnika crkvenih odbora, zvanica, nama dragih. Znamo da je prethodna godina bila takva kakva je, ali evo vidimo već, nadamo se da je ovo iza nas i nadam se u narednom periodu da će nas da bude još više. Inače, crkva Vaznesenja Hristovog u Konjskom u mjestu Zupci i pravoslavno groblje sa stecima proglašena je i nacionalnim spomenikom 26. juna 2019. godine. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Opština Nevesinje i Saborni hram Vaznesenja Gospodnjeg obilježili su danas krsnu slavu Spasovdan. Svetu liturgiju u hramu Vaznesenja Gospodnjeg služio je njegovo preosveštenstvo, vladika Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije, sa sveštenstvom eparhije. Nakon bogosluženja, tradicionalna svečana litija prošla je gradskim ulicama. Lomljenje slavskog kolača i slavski obred obavljeni su u porti sabornog hrama. Vladika Dimitrije je poručio vjernicima da u radosti i ljubavi proslave praznik i otvore svoja srca pred Gospodom. Čestitku sveštenstvu i sugrađanima uputio je i načelnik opštine Milenko Avdalović. Građanima je poručio da budu složni, najavljujući napredak za ovu lokalnu zajednicu. U porti sabornog hrama pripremljeno je posluženje i prigodan kulturno-umjetnički program u kojem su učestvovali članovi KUD-a Nevesinje i etnogrupe Simonida i Sveti Dimitrije. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik čestitao je danas načelniku opštine Milenku Avdaloviću i svim građanima Nevesinja krsnu slavu, upućujući najbolje želje za blagostanje i dobrobit stanovnika ove lokalne zajednice. Nevesinje je jedan od simbola junaštva i hrabrosti, odakle se čuo prvi pucanj istinske borbe za slobodu našeg cjelokupnog naroda, a Spasovdan nije samo krsna slava, već i prilika da se prisjetimo naše tradicije i istorije, čije je izvorno duhovno korijenje u junačkom, čestitom i pitomom nevesinskom kraju, naveo je Dodik i poručio da ovim povodom iz herojskog Nevesinja, srećni i ponosni što je ono značajan dio naše otadžbine, treba da pošaljemo poruku mira, prijateljstva, razumijevanja i tolerancije. Hram Vaznesenja Hristovog u Bijelom polju kod Mostara proslavio je danas krsnu slavu Spasovdan, a svetu liturgiju služio je iguman manastira Žitomislić Danilo uz sasluženje više sveštenika. Iguman Danilo je u obraćanju vjernicima podsjetio na važnost današnjeg praznika i pozvao vjernike da budu djeca Hristova, ljudi koji će vjerovati, živjeti saglasno evanđelju, voljeti jedni druge i prosijavati mirom i ljubavlju. Bjelopoljski paroh Nebojša Radić istakao je da je Spasovdan zaštitnik Bijelog polja i da na slavu crkve i u ovom mjestu uvijek dolaze vjernici sa svih strana. On je napomenuo da se i ove godine zbog propisanih mjera slava proslavljala nešto skromnije, ali jednako radosno kao i svake godine i uz veliki broj vjernika. Kompanija tekstila Mraz sa sjedištem u Palama za mjesec dana trebalo bi da otvori proizvodni pogon u Nevesinju, koji bi zapošljavao od 120 do 150 radnika, pri čemu će imati podršku opštine Nevesinje. Opština Nevesinje i kompanija Mraz iz Pala, koja je nedavno kupila nevesinsku fabriku tekstila Klaudija, potpisat će u skorije vrijeme memorandum o poslovnoj saradnji, ističe za Nezavisne Milenko Avdalović, načelnik ove opštine. Kako kaže, radi se o ozbiljnom privrednom subjektu iz oblasti tekstila sa kojim će lokalna uprava uspostaviti partnerski odnos kako bi se sačuvala radna mjesta i održao kontinuitet tekstilne proizvodnje u Nevesinju. Ova fabrika bi za mjesec dana trebalo da otvori novi proizvodni pogon i u prvoj fazi bi bilo zaposleno 60, pa u nekoliko faza po 30 radnika, što bi ukupno bilo 150 radnika, kazao je Avdalović. Ističe da je 8 radnika koji će biti rukovodeći već na obuci u Foči u pogonu, gdje treba da budu mjesec dana, nakon čega će oni obučavati radnike koji bi bili zaposleni u prvoj grupi. Mladen Kovačević, direktor firme Mraz, kazao je za Nezavisne da bi pogon u Nevesinju trebalo da počne sa radom za mjesec dana. Kod spomenika u Dobrom polju opština Kalinovik juče je služen parastos za 17 poginulih boraca Vojske Republike Srpske, pripadnika slavom ovjenčane 18. Hercegovačke brigade, koji su poginuli na Kalinovačko-Trnovačkom ratištu. U svom obraćanju prisutnima predsjednik Skupštine boračke organizacije Gacko, Aleksa Slijepčević, naglasio je da je od suštinskog značaja da se na ovaj način prisjećamo onih koji su život dali kako bi mi danas živjeli slobodu.
Parastosu su prisustvovali načelnici opština Kalinovik Radomir Sladoje, Trnovo Dragomir Gagović i načelnik opštine Gacko dr. Ognjen Milinković sa saradnicima. Načelnik opštine Gacko dr. Ognjen Milinković naglasio je značaj kulture sjećanja na sve one koji su dali svoj doprinos stvaranju Republike Srpske, a pogotovo na borce koji su za naš opstanak na ovim prostorima dali svoje živote. Predsjednik regionalnog odbora Borsa Slobodan Ilić istakao je da je kod ovog spomenika danas lijepo vidjeti djecu i saborce poginulih srpskih ratnika koji poštuju tradiciju i njeguju sjećanje na sve one koji su svoje živote ugradili u temelje Republike Srpske. U srednjoškolskom centru Golub Kureš upriličena je svečanost u čast učenicima koji su tokom 4 godine ostvarili odličan uspjeh i primjerno vladanje. Najboljeg učenika generacije i ove godine darovao je i Milorad Bato Samardžić. Direktorica srednjoškolskog centra Zdravka Milićević uputila je neizmjernu zahvalnost Miloradu Samardžiću, ali i istakla da je generacija koja završava srednju školu posebna generacija na koju moramo biti ponosni. Pored učenika generacije, Vukovu diplomu dobila je i Tijana Lero. Odličan uspjeh tokom srednjoškolskog obrazovanja ostvarili su Dragana Boljanović, Milena Tomanović, Nikolina Stevanović, Ana Samardžić, Anđela Jokanović, Pavle Bjelica i Ana Bulut. Kako su nam rekli najbolji učenici generacije, svoje dalje školovanje nastavit će u Beogradu i Novom Sadu. Učenik 3. razreda gimnazije Jovan Dučić Romana Roganović osvojila je 3. mjesto na literarnom konkursu Crvenog krsta Republike Srpske pod nazivom U vremenu distanciranja sačuvajmo humanost. Tim povodom Crveni krst Trebinje uručio je Romani diplomu i nagradu, a profesorici srpskog jezika Veselinki Kulaš zahvalnicu. Pored brojnih literarnih nagrada koje je do sada osvojila, ove godine je učestvovala i na takmičenju u recitovanju gdje je na republičkom nivou zauzela 3. mjesto. Marica Tomović, sekretar Trebinskog Crvenog krsta, zahvalila je profesorici Kulaš i direktoru gimnazije Mišu Pešiću što prepoznaju talentovanu djecu kao što je Romana. U Tirani se održava samit lidera Zapadnog Balkana na kome učestvuje premijerka Ana Brnabić. Samit na kome je trebalo da se razgovara o ekonomskom oporavku regiona pretvorio se u polemiku o političkim pitanjima. Kako saznaje RTS, premijer privremenih institucija u Prištini Albin Kurti tražio je da se revidira regionalni CEFTA sporazum u kome bi takozvano Kosovo bilo priznato kao država, a od premijerke Ane Brnabić tražio je priznanje kosovske nezavisnosti. Predsjednica vlade Srbije, kako saznajemo, podsjetila ga je da takozvano Kosovo nije članica UN i da ga ne priznaje 5 članica Evropske unije. Sastanak ocjenjuje kao težak i kao pokušaj Prištine da skrene pažnju sa glavnih tema. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Prema večeri razvedravanje. U južnoj polovini zemlje sunčanije i pretežno suvo, s manjom vjerovatnoćom za kraći pljusak i grmljavinu. Izvjesnije u planinskim predjelima tog regiona. Vjetar slab do umjeren sjeverni, na krajnjem jugu umjerena bura. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 25, lokalno na sjeveru te na jugu do 27, u planinama od 17. Sutra ujutro malo do umjereno oblačno u južnoj polovini zemlje, promjenjivo oblačno u ostalim predjelima. Atmosfera iznad naših predjela i dalje nestabilna, pa će podstaknuti razvoj oblaka nestabilnosti prije podne na istoku u planinama i uz rijeku Drinu, dajući pljuskove i grmljavinu. Oko podneva u Semberi i sjevernom pojasu, a popodne dijelom u krajini, očekuje se prolazni pljuskovi uz grmljavinske procese. Prema večeri razvedravanje. U južnoj polovini zemlje sunčanije i pretežno suvo, s manjom vjerovatnoćom za kraći pljusak, izvjesnije u planinskim predjelima tog regiona. Bilo je to sve za danas u vijestima. Ostanite uz program Herceg televizije i ugodan ostatak dana.